Od početka godine u opštini Stara Pazova vatrogasci su intervenisali 59 puta, od toga 26 puta usled požara na otvorenom, zbog čega je, kako apeluju iz vatrogasno-spasilačke jedinice, neophodno da građani budu odgovorni da poštuju zakone i budu oprezni sa otvorenim plamenom. Od 1. maja počinju i ti prvomajski praznici i praktično počinje sezona požara na otvorenom prostoru. Ja bih uputio apel našim građanima da ne pale na otvorenom prostoru ni strnjike, ni granje, ni bilo šta, pošto je to i zakonom zabranjeno, tako da mogu da plate i kaznu ako ih nađu inspektori na licu mesta, a mogu time i da ugroze neke druge ljude, neke objekte, a mogu i sami sebe da ugroze, da se nađu u veoma opasnoj i kritičnoj situaciji. Kazne za fizička lica koja prekrše odredbe zakona kreću se od 10.000 do 50.000 dinara, dok kazne za pravna lica iznose od 300.000 do 1.000.000 dinara. Ukoliko primete požar, građani odmah treba da obaveste vatrogasnu jedinicu na 193 i da sačekaju vatrogasnu jedinicu da dođe i da ih upute otprilike ako je to u nekom atarskom delu gde se tačno nalazi ta lokacija na kojoj je došlo do požara. U cilju smanjenja broja požara na otvorenom i povećanja bezbednosti građana, Sektor za vanredne situacije će u narednom periodu zajedno sa drugim službama MUP-a i nadležnim inspekcijskim, republičkim i lokalnim organima pojačati nadzor i obilazak terena radi pronalaženja i procesuiranja građana koji ne poštuju zakonske odredbe.